Predsednica privremenih prištinskih institucija Vjosa Osmani optužila je Beograd da svojim nekonstruktivnim pristupom blokira napredak u dijalogu i ne primenjuje postignute sporazume. Osmani je tokom sastanka sa specijalnim izaslanikom Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslavom Lajčakom i specijalnim izaslanikom američkog predsednika za Zapadni Balkan Gabrielom Escobarom tvrdila da je Priština posvećena dijalogu koji se, kako tvrdi, fokusira na međusobno priznavanje, navodi se u saopštenju predsjedništva. Jasno je da Srbija svojim nekonstruktivnim pristupom blokira napredak u dijalogu, rekla je Osmani. Osmani je tvrdila da je lista sporazuma koje Srbija nije primijenila druga i poručila da očekuje ravnopravan tretman strana u pregovaračkom procesu. Ona je rekla da Srbija ne samo da nastavlja da ne primjenjuje prethodne sporazume, već pokazuje jasne prepreke kad god učestvuje na sastancima koji se organizuju u okviru dijaloga u Briselu, navodi se u saopštenju i ističe da je Osmani ukazala na važnost rasvjetljavanja sudbine nestalih.